U 21 čas u Italijanskom institutu za kulturu u Beogradu biće održan koncert pod nazivom Refleksija. Čućemo dela Iana Wilsona i Dejana Despića koji će izvesti trio anime, violiniskinje Dušica Mladenović, Mina Đekić i Marina Popović, koje od 2014. godine nastupaju kao članice istoimenog gudačkog kvarteta. Refleksija predstavlja muzički dijalog između srpskog kompozitora Dejana Despića i irskog kompozitora Iana Wilsona. Refleksija kao odbijanje svetlosti ili zvuka, kao odblesak, razmišljanje, prenošenje pažnje sa objekta posmatranja na subjekt i razmatranje odnosa u kome se nalaze predstavlja tačku spajanja i razdvajanja dva glavna aktera ove diskusije. Tema razgovora su iste, ciklične forme u kojima su se kompozitori nezavisno jedan od drugog oprobavali i isti instrumentalni sastavi za koje su pisali. Na programu su 2 solo sonate za violinu i 2 trija za 3 violine koje će izvesti Dušica Mladenović i gudački trio anime. Jedna od kompozicija koju ćemo večeras čuti od 21 čas je i sonatina BACH za 3 violine iz opusa 185 Dejana Despića, te predlažem da čujemo segment ove kompozicije.